Poštovani gledalci, pozdravljam vas na početku emisije Aktuelno. U predvečer je konstituisanja 11. saziva Narodne skupštine Republike Srpske, koji će izabrati novu vladu i delegate u Dom naroda Bosne i Hercegovine. U goste smo pozvali predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljka Čubrilovića, predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske u dva saziva, ministra u četiri mandata, predsjednika partije Demos, inženjera, šahistu, koji je u mnogome oblikovao život Banja Luke i Republike Srpske. Predsjedniče Čubriloviću, dobro večer, dobrodošli u program televizije Republike Srpske. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Evo, u utorak će biti održana konstitutivna sjednica. Nakon dužeg vremena, malo neobično, vi nećete predsjedavati. Koja je vaša poruka i s kakvom emocijom dočekujete taj trenutak? Pa, čisto s profesionalne strane gledam i tu konstitutivnu sjednicu. Danas smo održali pripremni sastanak i mislim da smo dobro pripremili da to efikasno završi ta prva sjednica. Hvala vam na početku da pogledamo reklame, pa nastavljamo ovaj razgovor. Aktualni predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i Demosa, Nedeljko Čubrilović, gost je emisije Aktualno. Gospodin Čubriloviću, juče je održan važan sastanak stranaka koji će konstituisati novu vlast Republike Srpske. Koji su najvažniji zaključci po vašem mišljenju? Šta biste apostrofirali? Pa najvažniji zaključak skupštinske većine i buduće skupštinske većine, dakle i dosadašnje, da je relativno brzo usaglašeno sva ona pitanja koja je ostavljena na dnevni red. To je izbor rukovodstva Narodne skupštine, dogovor o konstituisanju buduće vlasti, red koraka koji treba da poduzme Narodna skupština Republike Srpske. Dobra stvar i dobro je to što je već usvojen budžet i ekonomska politika za iduću godinu, tako da nismo u vremenskom tjesnacu, jer moramo poštovati procedure i termine, one koje ima i Centralna izborna komisija. Kad budemo kompletirali izbor u Dom naroda i Vijeće naroda, a što je obaveza Narodne skupštine. I na tom samom dogovoru je zaista visok stepen saglasnosti da ova skupštinska većina bude okosnica i budućeg rada i ukupne politike u Republici Srpskoj. U što ne sumnjam, obzirom na iskustvo u samoj saradnji i dominaciju najjače političke opcije, mislim da će na zadovoljstvo građana to funkcionisati. Shodno poslovniku i dobroj političkoj praksi, prvom sjednicom konstitutivnom predsjedavaće najstariji poslanik, u ovom slučaju poslanica, a već je usaglašeno, čini mi se, da predsjednik novog parlamenta bude Nenad Stevandić, a generalni sekretar vaš stranački kolega Boran Bosančić. Da, poslovnik je predvidio ko počinje ovu sjednicu, to je najstariji poslanik iz ovog saziva, to će biti uvaženi narodni poslanik Nataša Radulović iz SNSD-a i tri najmlađa poslanika iz stranaka po snazi u parlamentu. Za generalnog sekretara je predložen gospodin Bosančić i također iz NDP-a, od Čavićeve stranke, predložen je zamjenik generalnog sekretara. To bi bilo, dakle, uz izbor četiri potpredsjednika, koliko je i današnji prijedlog bio da ovog pripremnog sastanka da se usvoji, oni su pripremljeni kao prijedlozi. Dva potpredsjednika dolaze iz druga dva konstitutivna naroda, a dva, jedan iz najjače opozicione stranke i jedan iz stranke od parlamentarne većine. To će biti neko od socijalističke partije. Dakle, kompletirat će se kompletno rukovodstvo na ovoj sjednici u utorak i stvoriti uslovi za nesmetan rad. Uz donošenje zaključaka da se bira Vijeće naroda i Dom naroda, tu imamo obaveze i vremenski koji treba da se uskladi sa Centralnom izbornom komisijom. Zato sad će se donijeti samo zaključci koji moraju da budu realizovani do 24.11. kako bismo do 2.12. mogli da zaokružimo izbor u Dom naroda i Vijeće naroda Republike Srpske. Evo, već ste rekli, dakle, rukovodstvo, tačnije iz stranaka će biti delegirano rukovodstvo u novi parlament Republike Srpske, zatim izbor delegata u jako važan Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH, Vijeće naroda, ali jako bitno i zakletva predsjednika Republike Srpske pred poslanicima i, čini mi se, prvi put zakletva srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine.
Da, to je prvi put polaganje srpskog člana predsjedništva prije preuzmanja certifikata, ali prethodni, odnosno i gospodin Dodik je polagao zakletvu pred Narodnom skupštinom. Da, u pravu ste, to sam ispustio da kažem, da će zakletvu polagati novi predsjednik Republike i novi član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Također, sigurno je da će tu biti i dosta gostiju i treba da ima svečarski karakter ta skupština. Nadam se da će poslanici razumiti taj trenutak i da će to zaista proteći u svečarskoj atmosferi. Gospodin Čubriloviću, je li Narodna skupština Republike Srpske, po vašem mišljenju, u odnosu na 2014. kada ste i vi položili zakletvu i prvi put postali predsjednik Narodne skupštine, danas snažniji, ugledniji i centralistički zapravo organ u Republici Srpskoj? Kada kažem centralni, mislim da zaista odatle proizlaze i sve zakletve, pa i najvažnije odluke na nivou BiH i Republike Srpske. Pa kad je riječ o nadležnosti Republike Srpske, Ustav se nije mijenjao i Narodna skupština Republike Srpske praktično ima iste nadležnosti koje je imala i prije 14. godine. Ali imali smo priliku da kao Narodna skupština u funkciji zaštite prava člana predsjedništva više puta zasjedamo, reagujemo i time je postala i vidljivija i prepoznatljivija ne samo u okviru Bosne i Hercegovine nego i u međunarodnim okvirima. To je dalo, zapravo osnažilo nadležnosti Republike Srpske, što je postalo vidljivije i kod političke javnosti, a i kod građana. Republika Srpska, odnosno Narodna skupština Republike Srpske, je koristila jednostavno svoje ustavno ovlaštenje, a odinje je to ponajviše tražio član predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji je imao potrebu da zaštiti i preko toga stava ingerencije i nadležnosti Republike Srpske. U prethodne 4 godine, već smo o tome govorili, ali bih volio da to istaknemo ponovo, rekordan broj posebnih sjednica i Narodna skupština je odlučivala o tome da li je neko imao pravo da preglasa srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. I ponavljam pitanje, ali mislim da je bitno, da li smo time osnažili Narodnu skupštinu Republike Srpske, instrument pravo na veto, ili smo ga na neki način obezvrijedili, kako kažu pojedini analitičari? Pa ne može biti riječ o obezvrijeđivanju, zato što je to jednostavno korištenje prava, to je obaveza i pravo Narodne skupštine na zahtjev člana predsjednika da reaguje na način kako je reagovalo. Sigurno je Narodna skupština i tim činom postala vidljivija, postala je faktor odlučivanja, što je Ustav daje. Ustavno pravo njeno je da bude faktor odlučivanja u konačnosti kod neslaganja člana predsjedništva iz Republike Srpske sa ostala dva člana. Dakle, to je veoma važan institut koji je, ja moram reći, bez obzira što je tu bilo možda i promašenih posebnih sjednica, ali je to bilo presudno važnih odluka koje su Republiku Srpsku pozicionirali na mjesto koje je Ustav, Dayton garantuje. Opozicija izdvaja taj famozni Pelješki most, pitaju kako je moguće da je to vitalni interes entiteta Republika Srpska ili srpski nacionalni interes, pa pominju i onu odluku o otvaranju konzulata ruskog ovdje kada je principijelno branjen taj stav. I s druge strane, nekoliko puta, nažalost, Skupština nije imala kvalifikovanu većinu da odbrani veto srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kako odgovarate na to i kako ste se osjećali u trenutku kada nije bilo većine, na primjer? Pa bilo je slučajeva kad nije bilo 2/3 u Narodnoj skupštini spremnih da podrže stav. Često puta iz pozicije nije bilo poslanika za pojedine stavove, ali u tom trenutku bilo je jednostavno ta odluka, ali nije time umanjen značaj Narodne skupštine ili nepodržavanje. Što se tiče konkretnih primjera, to bi mogli sada da elaboriramo zašto je nešto urađeno. Tu postoje i diplomatski neki odnosi koje treba u određenom trenutku da se ispoštuju i naravno da ne možete svakom ponaosob da objašnjavate zašto je nešto u tom trenutku važno, niti je svako sposoban da to shvati od određenog trenutka, ali sve u svemu mislim da su to bile odluke na svom mjestu. Uvažavajući naravno i tajnovitost pojedinih tih podataka, da li danas smatrate da ste dobro postupali u vezi sa svim tim odlukama kada je riječ o Pelješkom mostu i svim ostalim o čemu smo samo u načelu govorili? Mislim da u svojim odlukama Narodna skupština nije odstupala od politike koju vodi Republika Srpska i dala je snažan doprinos
pozicioniranju kako člana predsjedništva u Bosni i Hercegovini, tako prije svega Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Evo, gledalci znaju da ste i u ovom času pravno-formalno predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, ali i predsjednik partije Demos. Kako je današnja sjednica protekla? Možete li na osnovu današnje sjednice i zakazivanja te konstitutivne sjednice naslutiti kakav će biti stranački život parlamentarnih stranaka u naredne 4 godine? Pa moram reći da ovo je zaista bio jedan sastanak u funkciji pripreme prve te konstitutivne sjednice. I očekivao sam da to prođe u jednom tonu, koncentrisano na teme koje treba da obradimo, to su tačke te dnevnog reda koje treba da se usvoje, pripreme i prijedlog dnevnog reda za samu sjednicu. I šta da vam kažem, možda najbolje govori to kako sam završio tu sjednicu. Doviđenja i nek vam je Bog u pomoći. Zašto ste tako rekli? Pa zato što ima ljudi koji ne razumiju gdje se nalaze i ne žele da shvate svoju poziciju. Narodni poslanik je ozbiljno zanimanje i treba se njima ozbiljno baviti. Treba koncentrisati se na posao koji radiš i da doprinesiš onome zašto te je narod birao. Naravno, narod je uvijek nepogrešiv. Izabrao je one za koje misli da im treba da da priliku i šansu. Ali eto, dešava se da ti ljudi kroz svoj rad ne shvate to, da je to ozbiljan posao, da treba da budu odgovorni u svakom momentu, da je njihova riječ javna riječ i prati se iz svih uglova. Ali evo, mislim da ovaj saziv imat će prije svega stabilnu skupsku većinu i to je najvažnije. Dakle, nesumnjivo, odluke će se nesmetano donositi u duhu politike koju vodilo rukovodstvo Republike Srpske. Da li će uvijek biti dvotrećinska većina, to će ovisiti o tema, od slučaja do slučaja. Ja lično mislim da hoće, ali će biti i onih problema koji ih ništa ne interesuju. Naši građani su se demokratski izjasnili za koga žele da predvodi Republiku Srpsku u narednom periodu, pa samo da otklonimo jednu nedomicu, ako uopšte jeste nedomica. Je li Demos druga najsnažnija stranka unutar vladajuće koalicije, odnosno ova koja će sasvim izvjesno biti vladajuća? Ma nesumnjivo jeste. Mi imamo u ovoj skupskoj većini 5 poslanika. Imamo 1 poslanika na nivou Bosne i Hercegovine i to po svim parametrima jeste druga po snazi politička opcija unutar ove skupske većine. Gospodine Čubriloviću, ponavljam i ovo, ali smatram da je značajno, u jednoj drugoj emisiji u kojoj smo imali razgovor neposredno pred izbore, pitao sam vas koliko ćete poslanika imati za neke čak i podcjenjivačke ankete, pogodili ste u mandat. Pa mi smo uvijek pokušavali da realno sagledamo svoju poziciju i obzirom sa programom koji smo išli u narod, mi smo bili uvjereni da ćemo imati najmanje 5 mandata i da ćemo osvojiti 1 mandat direktno. Mada moram reći i to da su kod mene u taj petak pred izbore bili predstavnici međunarodne zajednice, sada ne pominjemo koje, gdje su mi rekli da se mi ne vidimo na političkoj sceni. Demosa nema. U istraživanjima. Da, ja sam im rekao da on dobro ne gledaju ili ne vide dobro. Da bi se u ponedeljak ili utorak, ne znam koji je to dan bio, javili, izvinjavaju se zbog stava. Čime ste pridobili povjerenje birača kad sve sagledate? Pa mislim da je stranka na cijelom prostoru Republike Srpske prisutna sa ljudima koji su prepoznatljivi u svojim sredinama i da je to bilo presudno. Presudno je bilo također i to što smo išli sa realnim postavkama i ja sam, ako se sjećate, u kampanji govorio da će naše učešće u vlasti, procenat naše učešće u vlasti, bit će u neku ruku procenat normalnosti Republike Srpske. Gospodine Čubriloviću, jeste li zadovoljni, tačnije šta ste juče usaglasili na ovom sastanku? Znate li tačno koliko ćete ministara imati? Znate li personalna rješenja? Možete li bilo šta dodatno otkriti u odnosu na ono što ste juče rekli na konferenciji za medije? Pa ne znam, dakle, dogovoreno je kompletno rukovodstvo Narodne skupštine Republike Srpske, predsjednik, potpredsjednici, generalni sekretar i zamjenik generalnog sekretara. To je ono bilo što je nesporno i što je definisano, pa i poimenično.
Što se tiče broja ministara, načelno je govoreno koliko koja opcija treba da dobije ministarskih mjesta. Demos sleduje dva ministarska mjesta. Nije bilo riječ o konkretizaciji ni pojedinačnim funkcijama, pogotovo nije bilo riječ o imenima. Jer predsjednik Republike stiče pravo da imenuje mandatara tek poslije primanja certifikata i polaganja zakletve, što vjerujem da će gospodin Dodik to već u utorak učiniti. Poslije toga vjerujem da će uslijediti sa mandatarom razgovori, pregovori i vidjet ćemo na koji način će to ukupno okončati. Jeste li zadovoljni tim udjelom u izvršnoj vlasti naredne 4 godine? Kako uopšte izgledaju ti razgovori? Da li stranke biraju resor za koji smatraju da imaju najbolja rješenja ili znamo i onu krštenicu i ustavnu i rodno osjetljivu i tako dalje, da to treba biti zaista sve zadovoljeno filigranski? Prvo, procenat učešća je matematika. Mi imamo nešto preko 10% učešća u ovoj skupštinskoj većini. Svaka stranka ima određen procenat na osnovu broja osvojenih mandata. I na osnovu toga bit će učešće. Oko koncepta samoga najviše zavisi od mandatara. Šta želi, koga želi, koji profil. Sugeriše sigurno strankama šta bi on i kakav profil čovjeka želi za saradnika i na osnovu toga mi ćemo biti konstruktivni, nećemo da ni jednim svojim gestom doprinesemo nekoj lošoj atmosferi, jer ta vlada tek počinje. Sigurno će trebati, obzirom na globalne prilike, obzirom na inflaciju, obzirom na ekonomske uslove u kojima radimo, trebaće mnogo saglasnosti oko svih pitanja. Dakle, mandatar, jer očekuje se da to bude gospodin Višković, ima dovoljno iskustva da poreda te stvari i ja ne bi prejudicirao šta, ko i na koji način će da radi u toj vladi. Evo, pomenuste i budućeg, aktualnog i budućeg predsjednika vlade Republike Srpske, stranka koja je dobila najviše glasova, povjerila mu je još jedan mandat, da li će to biti pola mandata ili cjelokupan, to je manje bitno. Kako ste sarađivali sa gospodinom Viškovićem i kakvu politiku, kakav koncept ekspozije očekujete od njega za koji dan? Pa, saradnja sa sadašnjom vladom ovog rukovodstva Skupštine bila je zaista na jednom zavidnom nivou. Uvijek smo uspjevali da nađemo zajednički jezik po bilo kojem teme. Bilo je tu i teški trenutaka i ne bih htio ni da se... Možete li neki apostrofirati koji je možda značajan za gledaoce? Pa, bojim se da bi to doprinosilo nečemu da se ne bi razumilo na pravi način i ne bi o konkretnim stvarima. Ali mnogo razumijevanja i mnogo je važno što je gospodin Višković imao iskustva i kao parlamentarac i kao čovjek iz privrede i moglo se da dogovarati oko tih stvari. Dakle, treba obostrano razumijevanje da bi to funkcionisalo na zadovoljstvo svih građana. Prije svega mi smo tu zbog građana. Ono što se može reći da su sve teme obrađene u Narodnoj skupštini, da nemamo zaostalih tema, nemamo odluka koje su trebale da se donese, a da nisu bile donešene. Sve je to usaglašavano. Gospodin Višković je imao i dobre saradnike, počeo od generalnog sekretara i potpredsjednika vlade i svih oni koji su učestvovali sa nama kao Narodnom skupštinom u saradnji. Ja moram zaista, evo, ako mogu i ovom prilikom da zahvalim tim ljudima, to je bila saradnja zaista na jednom nivou. Ja želim da i u buduće sa ovom Narodnom skupštinom i rukovodstvom ovim bude takva saradnja i vjerujem da će svi biti zadovoljni. Gospodine Čubriloviću, već smo rekli da novi saziv Narodne skupštine, naravno na konstitutivnoj sjednici, bira delegate u Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH. Znate li pouzdano, hoće li koalicija u kojoj participira i Demos imati 4 od 5 delegata? I da posjetimo gledalce, zašto je to bitno? Pa vi znate da 4 delegata u Dom naroda Bosne i Hercegovine presudno odlučuju na mnoge stvari koje se donese u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine. Koalicija se složila da predloži 4 liste, što znači da očekujemo 4 delegata. Obzirom da su tajni izbori i glasanje, ne možemo sa sigurnošću reći da će to biti 4, 3 ili 2, ne znam. Ali zar većina od 5 nije 3, zar nije 3 taj ključni broj? To je ono što je nametnuto gore i to je ta glupost gdje 3 nije više, nije većina, nego je 4 većina. I smatrate li da ćete imati... Pa mi očekujemo da bude dovoljan broj glasova za 4 provjerena delegata u Domu naroda.
Kad smo već na nivou zajedničkih institucija, da li je preuranjeno zapravo uopšte i pretpostaviti hoće li ova koalicija koja čini vlast na nivou Republike Srpske činiti vlast i u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine? Pa to bi bilo normalno i ono što se očekuje, ali obzirom na politike koje se vode u Bosni i Hercegovini, ovdje je svašta očekivati. Bosna je zaista, ne samo što je složena, nego zaista i čudna zemlja, gdje stranci vrlo često imaju presudnu ulogu u nekim stvarima i to svakako nije dobro ni za građane Bosne i Hercegovine, ali ni za one koji žele da nameću te stavove. Mnogo su bolja rješenja i dugotrajnija kad domaći političari donesu zajednički stav i provode taj stav, nego li nametnuti stavovi od ovoga. Zato mislim da normalno bi bilo da ova većina formira vlast na nivou Bosne i Hercegovine, ali to i nije sigurno. Smatrate li da će Savjet ministara, ma koga činio, odblokirati te vitalno važne, ne nacionalne teme poput recimo gasovoda Republike Srpske, aerodroma, hidroelektrana i tome slično, da ne zaboravimo autoput Sarajevo-Beograd? Jeste li optimista, ima li realnih osnova da vjerujemo da ćemo makar tu odblokirati? Pa ja hoću da vjerujem da će biti dovoljno razumijevanja da te stvari se ne blokiraju ni na koji način. I moram ovdje da istaknem, Republika Srpska nikad ništa nije blokirala Bosni i Hercegovini, odnosno federaciji. Federacija često puta pokušava da blokira određene projekte. Evo, vi ste nabrojali neke od tih. Zaista je žalosno kad se na taj način želi. To je ono da crkne komšijska krava. Nemaju nikakve koriste od toga što nama ne daju to da se radi. I oni imaju koriste od toga. To je zajednički infrastrukturni projekt. Ne merimo mi ko nailazi autom na autoput ili ko troši električnu energiju ili ko će sutra da se vozi. Pa čak i gas koji većinski ide u Sarajevo. Pa gas koji kod toga. Dakle, ima mnogo razloga da nađu razumijevanje za te stvari i da puste da projekti idu svojim. Ekonomija mora da teče svojim tokom. Ne može se baš sve dirigovano raditi i tražiti s jedne strane od vlasti da bude efikasna, a s druge strane na svakom koraku, ako se sama ne sapliče, onda potruditi se da se saplete. Gospodine Čubriloviću, da se na trenutak ponovo vratimo na izbornu noć i na sav ovaj period do verifikacije mandata kada pravno-formalno oni stupaju na snagu, a vi iz starog saziva se opraštate od te institucije. Kako komentarišete izbornu noć, ponašanje opozicije, proglašavanje navodne pobjede njihove kandidatkinje, gospođe Jelene Trivić, i kako komentarišete cijeli ovaj koloplet odnosa koji je doveo konačno do proglašenja odluke CIK-a i odluke suda BiH? Pa znate šta, poraz teško se podnosi, pogotovo poraz koji već peti, šesti put uzastopno doživljavate od istog partnera. Ja razumijem da je to problem priznati i prihvatiti, ali mislim da treba da se spusti loptica, da se zaista sagleda stanje prije svega u sopstvenoj kući, u sopstvenom dvorištu, pa tek onda ići sa napadima ili nekim pričama da li nešto stoji ili ne stoji. Zvanične institucije su rekle svoje. CIK je proglasio, taj CIK koji ova vlast je osporavala od početka, on je proglasio rezultate takve kakve misli da jesu. Mi smo izrazili svoje zadovoljstvo ovim rezultatom, jer pazite, mnogo je teže čuvati se na poziciji nego li osvajati poziciju. I pobjeda za dvije pojedinačne funkcije sigurno je dala vjetar u leđa i ostalim elementima i ostalim strankama oko buduće kreacije ukupne politike u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Mislim da preuranjeno se izišlo sa nekim zahtjevima, možda namjerno, možda podvala, možda neznanje, ali suviše dugo vremena i dosta vremena prošlo da bismo se bavili dalje šta je bilo, kad bi bilo. Na kraju i apelacioni sud je uradio svoje. Ne znam koji je smisao daljeg bavljenja izborima, kad evo i definitivno učestvuju, svi će primiti certifikate, svi će učestvovati u radu. Je li izvjesno da će i opozicioni poslanici prihvatiti mandat? Danas su radili sasvim normalno i očekujem da prime svi certifikate i da počnu da rade kao narodni poslanici. Hvala vam, napravit ćemo kratku pauzu pa nastavljamo analizu političke situacije u Republici Srpskoj i na nivou BiH.
Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nedeljko Čubrilović, gost je televizije Republike Srpske. Gospodin Čubriloviću, prije ovog bloka reklama razgovarali smo i odnosima vladajućeg i opozicionog bloka. PDP je saopštio da ne prihvata rezultate za nivo predsjednika Republike Srpske i najavili su tužbu sudu u Strasburu. Kako to komentarišete i može li to usporiti konstituisanje naših institucija na osnovu nedavnih izbora? To ne može da uspori, prije svega ne može da uspori konstituisanje institucija na nivou Republike. Mi ćemo u narednih 20 dana, siguran sam, završiti sve, odnosno do prve polovine, prve dekade decembra mjeseca. Kažem, olakšavajuće okolnosti i to što je usvojena ekonomska politika i budžet, tako da ovo konstituisanje će ići olakšano. A ove odluke su ovdje za sve konačne, pa i sama činjenica da prihvataju mandate, a idu dalje u tužbe, ne znam koji je smisao. Ako misle da je to njihova daljna politička borba, ja nemam ništa protiv, jer to je političko pravo i njihov način ophođenja ili način ponašanja prema ukupnoj policiji Republike Srpske. Ne znam da li će to građani prepoznati kao borba, gola borba za samu vlast, a baš i briga. Jel, šta bi značilo da mi sada sve blokiramo, da nismo usvojili budžet, da stane? Ušli bi u zaista jedan vremenski prostor u kome se ne bi znalo ko pije, ko plaća. PDP, lista Nebojše Vukanovića, manjim dijelom u posljednje vrijeme i SDS, tvrdi da nema male krađe, da je bilo izvjesnih nepravilnosti, gdje god je bilo, kažu, kontrolnog brojanja glasova, na štetu je Jelene Trivića u korist Milorada Dodika. Iako taj rezultat ne utiče na konačan, oni smatraju da je to bilo dovoljno za ponavljanje izbora. Kako ove distancije gledate na to? Pa to je stvar nadležnih institucija, prije svega CIK-a i apelacionog suda. Oni su tamo bili, dobili su negativni odgovor, mislim da bi trebalo staviti tačku na to. Kad sam pomenuo ove poslanike i kandidate, Jelenu Trivić, zatim prethodno gospodin Stani Vukovića, Vukanovića, imali ste zaista težak zadatak, težak u smislu polemika, na to mislim naravno, rukovodeći Narodnom skupštinom Republike Srpske. Kako biste vi ocijenili težinu tog posla, jeste li odgovorili zadatku i kako ocjenjujete ove, uslovno rečeno, mlađe i malo, da kažem, temperamentnije poslanike? Pa ja sam to shvatao kao svoju profesionalnu obavezu i njih sam doživljavao kao narodne poslanike, kao iz pozicije i pozicije i opozicije na jednak način. To što su oni imali malo specifičnosti u odnosu na druge poslanike, to pripisujem i njihovom neiskustvu, a i njihovoj želji da se prepoznaju kao narodni poslanici u široj javnosti i razumijem to ponašanje. Drugo, sve to bilo u okviru parlamentarizma i dopuštenoga, nije bilo nekih ekscesa po kojima bismo baš pamtili ovaj saziv. Možda je u 9. sazivu bilo, ako se sjetimo onoga zviždanja, još i nešto gore, ali gore prema našoj javnosti, ali ništa nepoznato. Nismo imali bacanja torbi, tuče i svega onoga što krasi neke parlamente. A je li bilo teško rukovoditi sjednicom? Znamo da ste na meti kritika opozicije, što je možda i očekivano, ali često su vas i koalicioni partneri u nekim momentima zamjerali da ste blagonakloni prema opoziciji. Pa to jeste, ali ako budete sami čisti pred sobom da imate jednak stav prema svima, onda je to olakšavajuća okolnost. S druge strane, ja sam zaista imao i korektne saradnike, počeo od generalnog sekretara i potpredsjednika, tako da ne mislim da mi je to bio neki poseban teret. Sve je to trebalo da bude na neki način amortizovano novim, oštrijim poslovnikom, po vašoj ocjeni. Je li on uveo više reda u rad poslanika ili je smanjio prava i mogućnosti opozicionih stranaka? Ma ni govora o smanjenju prava sigurno nije bilo, zato što se odnosi jednako na sve poslanike. Dakle, svih 83 poslanika imaju ista prava i obaveze prema tom poslovniku. Ovaj poslovnik je uneo nešto više reda. Definisao je i smanjio mogućnost gubljenja vremena, ali kako poziciji, tako i opoziciji. Ništa nije različito i nema ni jedne tu. Drugo, mnoge ove prijedloge u poslovniku i opozicija je prihvatila. Istina, nisu htjeli da glasaju zbog neke jedne ili dvije stvari, ne mogu da se sjetim sad tačno i konkretno oko čega je bilo riječ, ali taj poslovnik je uglavnom usaglašen bio sa svim predstavnicima poslanika u Narodnoj skupštini.
Znamo da ste donosili teške odluke za Republiku Srpsku, pa i personalno za vas poslanike. Nekoliko puta kada ste stavljali osjetljive teme na dnevni red, čak vam je i otvoreno prijećeno iz međunarodne zajednice neposredno pred početak sjednice. Niste uzmicali, donosili ste te odluke. Kako ste se osjećali u tim trenucima? Jeste li kalkulisali ikad? Pa ne, nije to baš bilo prijatno, ali nisam ni htio da pokušavam da nešto kalkulišem oko toga. Imali smo jasan stav u većini, ja sam se držao od toga stava, pa i kod potpisivanja onih zaključaka kad su bile razne vrste ponuda od strane međunarodnih predstavnika, nekih međunarodnih predstavnika. Uglavnom, kad se zauzme stav unutar većine, to se išlo do kraja i poštovalo se do kraja. Bez obzira na eventualne posljedice i rizike koje svakako takva vrsta posla nosi. Predstavnici opozicije su vladajućoj većini i vladi nerijetko prigovarali da pojedine odluke, kolokvijalno rečeno, držite u fiokama, da neke odluke niste realizovali do kraja i da ste na taj način umanjili ugled Narodne skupštine Republike Srpske. Kako odgovarate? Ni to ne može da stoji kao činjenica, zato što mnoge odluke podrazumijevaju i proces. Naprimjer, tu se misli na vraćanje nadležnosti sa nivoa Bosne i Hercegovine na nivo Republike Srpske. Te nadležnosti su prenošene sa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine godinama. Trebaju godine da se eventualno vrati nešto od tih nadležnosti, podrazumijevajući složen proces vraćanja tih nadležnosti. Zato mislim da ništa Republika nije izgubila time što je donijela odluke, a one eventualno nisu realizovani. Otvoren je proces, to zahtjeva vrijeme. Ja vjerujem da će taj proces nastaviti. Decenijama učestvujete u političkom životu Republike Srpske. Svjedok ste brojnih događaja. Ja vjerujem da ste u brojnim odlukama učestvovali kao sukreator. Pa da se prisjetimo tog perioda oduzimanja nadležnosti Republici Srpskoj, da li odlukama visokog predstavnika ili našom voljom izraženo. Jasno je da je stranka u kojoj ste u to vrijeme bili, čini mi se, nije prenijela, nije dala glas ni za je li tako? Kako to komentarišete? Pa mi smo i tada bili principijelni. Ja sam zaista ponosan što sam bio u grupaciji ljudi koja nikad nije glasala i nije podržala takve stavove. A bilo je to često puta, možda nismo imali dovoljno informacija, pa smo mogli da se tako ponašamo. Ali često puta je to bilo pod pritiskom i nametanjem i naknadnim usvajanjem u Narodnoj skupštini Republike Srpske i onda pripisujući da je to uradila Republika Srpska. Često puta je bilo, morate to da usvojite da biste mogli usvojiti amandmane na takve zakone. Dakle, jedna čista prevara i toga je bilo sa strane međunarodne zajednice i to nas je dovelo u poziciju u kojoj se nalazimo u svakom slučaju. Bilo je tu teških odluka i teških trenutaka gdje nije bilo baš jednostavno stati iza svih tih stavova. Jedan od vaših prethodnika na čelu Narodne skupštine Republike Srpske, tada član SDS-a, gospodin Kalinić, smijenjen je, iako je dobio podršku birača. U jednom momentu nametnute su promjene čak i Ustava, što je duboko zadiralo čak i u sastav Narodne skupštine Republike Srpske. Kako to komentarišete, s kakvom emocijom i racionalnim stavom se prisjećate tog trenutka i smatrate li da je iza nas period tako teških i negativnih odluka? Pa, zaista je žalosno da se na taj način razračunavalo sa nekim ljudima koji su obavljali poslove u ime naroda i koji su dobili podršku i dobili mandat tog naroda. Bio je to jedan težak period i zaista je nepravda nanešena tim ljudima kad je desetine ljudi smjenjivano ili opozvano sa određenih pozicija zbog toga što njihovi stavovi ne korespondiraju sa stavovima međunarodne zajednice. Ja vjerujem da je to vrijeme iza nas, a vjerujem da je to vrijeme bilo i ovo vrijeme da bi mnogi od nas završila način kako su i oni završili, ali mislim da je međunarodna zajednica uvidjela da taj način rada sa domaćim političarima ne donosi rezultate, nema efikasnost, nije efikasan, nije održiv. I vjerujem da takve stvari više neće se dešavati na prostoru Bosne i Hercegovine. Ovo vas pitam između ostalog i u kontekstu nagovještaja da bi nelegalni visoki predstavnik eventualno mogao da Vijeće naroda uzdigne na nivo Doma naroda Republike Srpske u Narodnoj skupštini. Da li je to moguće? Kako komentarišete i šta u tom slučaju? Prvo, to je zahtjev nekih političkih opcija iz Bosne i Hercegovine i ukoliko bi to pokušao visoki predstavnik da uradi, mislim da bi naišao na veliki otpor
ne samo od političkih stranaka unutar Republike Srpske, nego i od građana Republike Srpske. Drugo, vijeće naroda nije dejtonska kategorija. Vi znate da je to nametnuto i ne može nikako da se poredi sa domom naroda, što on želi da pojednači. Treće, mi nemamo nikakvih problema da bi se to radilo. Poštujemo tu instituciju, bez obzira na koji je način ona ugrađena u naš pravni sistem. I zaista bi to bilo silovanja i prava i pravde i nametanje nečega što ne bi nikome donijelo nikakvu korist. Da se malo vratimo na efikasnost Narodne skupštine Republike Srpske prema svim mjerilima. Naš parlament jedan je od najplodotvornijih. Tu ste pohvaljeni. Kojim zapravo brojevima možete ilustrovati uspjeh rada u periodu dok ste vi rukovodili skupštinu? Pa ne samo u periodu rukovođenja mom, nego i u prethodnom nekom periodu Narodna skupština Republike Srpske zaista pokazuje efikasnost u domenu svojih obaveza i svoga rada. Uvijek je to održan najveći broj sjednica, odrađeno najviše tačaka, usvojeno najviše zakona, doneseno najviše odluka i uvijek su sjednice završavane na način kako je to planirano da se to uradi. Mi imamo u ovih 4 godine nešto manje od 60 sjednica. To ni jedan parlament, mislim da svi zajedno u Bosni i Hercegovini nemaju toliko odrađenih sjednica. A možemo i da se poredimo sa našim okruženjem i sa iskustvom drugih koji nam zaista odaju priznanje ne samo na efikasnosti, nego i na svim onim. Jer nema tabu tema koje ne dolazi na Narodnu skupštinu i nema tačke dnevnog reda da je vraćena, da nije obrađena i naravno doživjela epilog ili sudbinu onakvu kakvu većina skupštinska želi da prezentuje. Republika Srpska je funkcionalniji dio BiH, makoliko neko želio da to ospori ili da unizi ovu ocjenu, ali i brojevi o tome govore. Imate li vi vremena kao predsjednik Narodne skupštine da pratite eventualno parlamente Federacije BiH, parlamentarnu skupštinu BiH, kantonalne skupštine i tamošnji rad i produkte? Ma htjeli, ne htjeli, mi se povremeno informišemo o tome radu kako bi mogli sebe da vidimo i da sagledamo svoj rad. Morate sa nečim biti uporedivi. Nažalost, nemamo elemenata na osnovu kojih bi mogli da se poredimo tamo. Jer vi imate, evo, pa i u sadašnjem sazivu Vlada Federacije radi 8 godina bez imenovanja, bez formiranja skupske većine. Oni su se formirali tamo do nivoa da mogu da primaju lične dohotke i dalje je sve ostalo stopirano. Vjerujem da su između ostalog i problemi te federacije što nije poslije izbora implementiran izborni rezultat kako bi mogli dobiti legitimnu, legalnu vlast i na nivou federacije. Bilo bi nama lakše i nama u Republici Srpskoj da imamo partnere tamo koji su na pozicijama na kojima zaista treba da budu. Ovako, evo, ponavlja se na nivou federacije scenarij Mostara kad 10 godina nije bila vlast. Ja mogu da mislim da se to negdje u Republici Srpskoj desilo kako bi međunarodna zajednica se ponašala prema tom problemu, jer to je zaista problem. Prije nego što se usredsredimo na vaše učinke u izvršnoj vlasti, da se još malo zadržimo na zakonodavnoj, jeste li zadovoljni međuparlamentarnom saradnjom koju ste ostvarili i da još jednom posjetimo na visoke zvanice koje su se obratile u našem najvišem zakonodavnom domu? Pa mi možemo biti zadovoljni. Mi smo ostvarili sa nekim parlamentima i zaista imali visoke goste ovdje u Narodnoj skupštini Republike Srpske koji su također se obraćali. Imali smo također pozvali predstavnike najjačih političkih stranaka iz druga dva naroda. Jedan je iskoristio to pravo i obratio se Narodnoj skupštini, jedan nije želio da se obrati Narodnoj skupštini, ali u jednom od prethodnih saziva imali smo obraćanje člana predsjedništva gospodina Sulejmana Tihića, kad je bio i predsjednik najjače stranke i član predsjedništva, gdje je imao jedno uljudno obraćanje u samom parlamentu. Dakle, Narodna skupština pokazuje svoju otvorenost i želju za saradnjom. Što se tiče saradnje sa svim drugim parlamentima, imali smo saradnju sa nekim pokrajinama iz Italije, Austrije. Da ne govorimo o dobroj saradnji sa Peterburgom ili sa Ruskom federacijom, a najbolja saradnja je sa Vojvodinom, Skupštinom Vojvodine i Skupštinom Srbije.
Vjerujem da će oni biti gosti na ovoj svečanoj sjednici kod polaganja zakletve i uzmanja certifikata narodnih poslanika. I zaista sam zahvalan i na iskustvu koje smo imali priliku da sa njima da zajedno radimo. I ne samo na nivou poslanika, nego to su pružili obuku i usluge za naše službenike, što je veoma važno. 30 godina koliko Narodna skupština radi je mali period da biste mogli, ako ne kupite iskustva drugih, funkcionisati na najbolji način. Naravno, odlična saradnja u regionu, već ste apostrofirali, međutim, dolazile su delegacije iz Zapadne Evrope, a pamtimo i onu posjetu predsjednice Ruskog parlamenta, tačnije jednog od domova, gospođe Matvijenko. Da, gospođa Matvijenko je ukazala čast Narodnoj skupštini svojim boravkom, jer to je jedna od najuticajnijih ličnosti unutar Ruske federacije, pa i unutar svijeta. U prethodnom dijelu razgovora govorili smo između ostalog i o autoputevima. Znamo da ste bili ministar saobraćaja i veza, možda imate rekordan broj mandata na toj poziciji. Koji su najveći učinci i šta biste izdvojili kao dobro, a šta kao možda nedovoljno urađeno u tim mandatima? Pa dolaskom u tu vlast 2006. godine mi smo zaista već nakon nekoliko mjeseci ušli u razgovore oko izgradnje autoputeva, jer smo shvatili da je to uslov za privredni razvoj. Ne možete bez dobrih komunikacija i dobre infrastrukture da pretendujete na domaće kredite, domaće investicije, otvaranje novih radnih mjesta. Nažalost, nije se uspjelo, mi smo mislili da ćemo negdje do 25. i 30. uraditi svih 400 km koliko smo planirali u Republici Srpskoj. Do tog broja nije se još, ali ovo što je u izgradnji, što je planirano i ovo, to ćemo dostići tek negdje sad za godinu 250% od toga. Važno je da se krenulo u taj proces. Bosna i Hercegovina je jedna od republika bivše Jugoslavije u kojoj nije bilo ni kilometra autoputa. To je jedina republika unutar Jugoslavije koja nije imala tu infrastrukturu. Drugi su mnogo bolji bili, o tome da ne kažem da je to Hrvatska i Slovenija, pa i Srbija u jednom dijelu. Ali jedino Bosna nije imala ništa od toga. Zato je važno da je Republika Srpska i mi smo i prije krenuli federacije, oni su odmah neposredno posle toga isto tako počeli. Nadopunjujemo se, ti koridori moraju biti usklađeni, kontaktne tačke moraju biti dogovorene i dobro je da ta saradnja teče. Kako odgovarate na primjedbe opozicije da su ti autoputevi ili skupi ili nerentabilni ili na taj novit način ugovoreno njihovo finansiranje, makar pojedinih dionica prema Prijedoru u ovom slučaju? To govori onaj ko nije pogledao ni jednu studiju opravdanosti izgradnje autoputeva. Riječ da se grade putevi kreditima, u 99% zemalja putevi se grade iz kredita. Naravno da treba gledati ekonomsku opravdanost, ali nije ekonomska opravdanost samo putarina koja dolazi direktno kao prihod u javno preduzeće ili u budžet. Tu su i oni propratni efekti od izgradnje poslovnih objekata u sama čvorišta. Evo sad kad prođete, mi imamo nekoliko tih raskrsnica na kojima niču hale, grade se objekti, odvija se neki proces, omogućuje se, vi sad imate našim putevima i Savskog mosta, ja ne znam, neko mi je rekao da preko 200 kamiona dnevno ide prema Srbiji. Dakle, da je loša komunikacija, pitanje kako bi i da li bi ti procesi bili započeti i kako bi se odvijali. Zato je važno, dakle, počeli smo od 2006. imali ambicije da do 2025. i 30. završimo svih 400 km, uradili mnoge studije opravdanosti, projekte, od nekih odustajali, neke osavremenjavali, ali mislim da smo na dobrom putu da ipak se to konča na zadovoljstvo prije svega građana Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Inženjer ste mašinstva, dolazite iz privrede. Kako ocenjujete privrednu situaciju i ambijenti i privredna postignuća naše republike? Pa znate, vi ste mlad, ne sjećate se, ja sam nekad radio u Čajevecu koji je imao oko 11.000 zaposlenih i mislio sam da taj gigant ne može da nestane sa lica Republike Srpske. Dakle, imao je pogone od Foče i Laktaša, Čelinca, Banja Luke. Saradnja sa EI Niš, sa Slovenijom, sa najvećim svjetskim kompanijama u oblasti automobilske industrije.
ali taj rat nesretni je donio takvu situaciju da je taj Čajevac nestao i teško možemo da se vratimo na te pozicije. Banja Luka je nekada imala preko 60.000 zaposlenih u privredi. Danas ne vjerujem da ima ukupno 60.000 zaposlenih. Uglavnom to su neka druga zanimanja, neproizvodna. I teško se oporavlja. Bez velikih sistema teško možemo razviti malu privredu. Zato je važno da se stvaraju uslovi, a uslovi su dobar privredni ambijent, sigurno snabdevanje energijom i dobra infrastruktura kako bismo mogli očekivati neki od tih svjetskih giganata koji će da na ovom prostoru pokušaju, odnosno da otvore pogone. Dobar primjer nam je Srbija koja ima veliki broj stranih kompanija. Mislim da će to da krene i ovdje u Republici Srpskoj, ali Srbija je stvorila već uslove, ima dobru putnu mrežu, razvijenu putnu privredu, imala je dobru i podršku. Republika Srpska još uvijek je pod budnim okom međunarodne zajednice, nekim tihim sankcijama. Vjerujem da će to prestati, shvatit će da treba da puste ove građane da normalno rade i normalno žive. Gospodin Čubrigloviću, raščlanili smo većinu ovih, po mom mišljenju, značajnih republičkih opštih tema. Na samom kraju emisije pomalo ću ući u vašu intimu, nećete mi naravno zamjeriti. Imate li dovoljno vremena za šah i upražnjavate li tu misaonu igru za koju znamo da je vaša strast? Pa naravno da igram šah, to su, uglavnom je to nedeljom ujutru. Imam malo vremena za tu vrstu zadovoljstva i dobro ste rekli, to je zaista jedno zadovoljstvo kojega teško bi mogao da se odrekne. Dobitnik ste ordena Srpske pravoslavne crkve, ordena Svetoga Save. Znam da nerado govorite o tim postignućima, ali onoliko koliko možete, evo na kraju ovog razgovora, kada je riječ o vašem utočištu u vjeri i uopšte dostignućima za našu crkvu? Vi znate da sam ja iz Krupina u Vrbasu gdje ima manastir, to je jedan od najstarijih manastira i zaista sam vezan za gore i gore ima jedno svešteno lice koje zaista zavrijeđuje ne samo pažnju vjernika Iguman Savo, ne samo pažnju vjernika sa tog prostora, nego gore možete da sretnete ljude iz Zagreba, iz Beograda, iz Slovenije, bilo koda, koji dolaze često i rado. Gore je to sređeno, ja se trudim da pomažem koliko je to moguće, ali mislim da je to zaista privatni prirodi. Gospodin Čubriloviću, malo čas ste me podmladili, rekao ste da se ne sjećam, a sjećam se tih događaja u dvije decenije dugoj karijeri. Pratio sam vas na brojnim ovim pozicijama i dužnostima i dozvolite mi da vam zahvalim što ste uvijek bili korektni i da vam najiskrenije poželim svaku sreću ma gdje bili u narednom periodu. Hvala i vama i bilo je zadovoljstvo. Hvala mnogo. Poštovani gledalci, završavamo emisiju Aktuelno. Ostanite uz program Televizije Republike Srpske. Želim vam ugodnu i laku noć.